Eneba je vodeći gaming market sa preko 20.000 digitalnih naslova. Sve što vam je potrebno možete pronaći u Eneba marketu. Tu su najnoviji naslovi za PC, Xbox, PlayStation i Nintendo. Na Eneba sajtu možete priorderati i EA Sports FC24 igricu za samo 50 eura. Svi potrebni linkovi nalaze se u deskripciji. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi video na kanalu. Danas radimo video trenutno ne naj većim nego najskupljim talentima na svijetu. Dakle, po talentima mislimo na momke starosne dobi do 18 godina, pa hajde da vidimo 20 trenutno najskupljih talenata svijeta. Na poziciji broj 20 nalazi se Julian Duranville, fudbaler koji nastupa za Borussiju Dortmund. Tačnije za mlađe timove Borussije Dortmunda, u Borussiju Dortmund stigao u januaru ove godine za 8,5 miliona eura iz Anderlehta. S obzirom da je u pitanju fudbaler iz Belgije, Anderlecht zaista ima sjajne mlade fudbalere, ima tek 17 godina Duranville, te vrijedi 8,5 miliona eura, dakle identično sumi koju je Borussia Dortmund za njega izdvojila. Može igrati i lijevo i desno krilo, te je član i mlađih selekcija Belgije, pa evo vidjet ćemo koliko će on napredovati u narednim godinama. Na poziciji broj 19 nalazi se João Neves, mladi fudbaler iz Benfike koji je cijelu svoju karijeru proveo u Benfici, dakle tamo je započeo karijeru, a tamo vjerovatno neće završiti karijeru s obzirom na poslovanje Benfike koje je fenomenalno u posljednje vrijeme. Ono što je svakako fantastičan podatak jeste da ovaj fudbaler prije godinu dana vrijedio 500.000 eura, međutim on danas vrijedi čak 10 miliona eura, tako da je zabilježio jedan nevjerovatan skok. On ima tek 18 godina, prošao je kroz sve mlađe selekcije Portugala, a sa Benficom je čak osvojio i UEFA mladu ligu prvaka. Naredni na spisku jeste jedan štoper, u pitanju je Leni Joro, fudbaler Lila koji je također cijelu svoju karijeru proveo u Lilu, te identično kao njegov prethodnik iz Portugala, dakle Leni Joro je prije samo godinu dana vrijedio 500.000 eura, danas vrijedi čak 10 miliona eura. On ima samo 17 godina te je prošao kroz sve mlađe selekcije Francuske. Ostajemo kod Francuza, tačnije ovaj fudbaler ima pravo nastupa i za Demokratsku Republiku Kongo, ali s obzirom trenutno nastupa u mlađim reprezentacijama Francuske, zaočekivati je da nastavi u tom ritmu. U pitanju je Sahel Kumbedi, fudbaler koji trenutno brani boje Liona. On ima samo 18 godina, primarno je desni bek, međutim može nastupati na poziciji lijevog beka. Prije godinu dana vrijednost mu je iznosila 1 milion eura, sada se već popela na 12 miliona eura. S obzirom da su bekovske pozicije izuzetno deficitarne u svijetu fudbala, on bi izuzetno mogao biti poželjan u narednim godinama. Naredni na spisku jeste fudbaler Brightona Facundo Buonanotte. U pitanju je mladi Argentinac koji ima svega 18 godina, te mu je primarna pozicija ofanzivnog veznog fudbalera, mada može nastupati i na lijevom i na desnom krilu. On je u Brighton stigao ove godine iz Rosario Centrala za cifru od 6 miliona eura. I prije godinu dana vrijedio je tačno toliko, 6 miliona eura, a sada je već duplirao svoju vrijednost pa se tako procjenjuje na 12 miliona eura. Iz Argentine selimo u Brazil, naredni na našem spisku jeste Angelo, fudbaler Chelsea na posudbi u Strasburu. Već je jasno zašto je na posudbi u Strasburu, s obzirom da korporacija Todabolija dakle drži i Chelsea i Strasbur, tako da je to win-win situacija. Primarno igra poziciju desnog krila, ima svega 18 godina, te mu se vrijednost procjenjuje na 13 miliona eura. Produkt je Santosove fudbalske škole te je prošao kroz sve omladinske selekcije Brazila. Naredni na našem spisku jeste momak koji nosi ime i prezime sa ovih prostora, a to je Stefan Bajčetić, međutim on je ipak odabrao igrati za reprezentaciju Španije. Dakle, dečko rođen u Vigu koji nastupa za Liverpool i vrijednost mu se procjenjuje na 13 miliona eura. Bajčetić ima svega 18 godina te je primarno defanzivni vezni fudbaler. Prije godinu dana vrijednost mu je iznosila svega 1 milion eura, sada on košta 13 miliona eura. Karijeru je započeo tamo gdje je i rođen, u Celti Vigo, a nakon toga kupio ga je Liverpool, te je prošao kroz sve mlađe kategorije Liverpoola i došao čak i do prvog tima gdje i dan danas nastupa. A sada idemo i do Turske, te Arde Gulera koji je od ovog ljeta novi fudbaler Real Madrida, ima samo 18 godina. Guler je karijeru započeo u mlađem timu Ankare da bi nakon toga ubrzo njegov razvoj primijetila ekipa Fenerbahčea, tako da je nakon toga prošao kroz sve mlađe kategorije upravo Fenerbahčea.
Ovog ljeta kupio ga je Real Madrid za cifru 20 milijuna eura. Guler ima samo 18 godina, vrijednost od 15 milijuna eura, primarno je ofanzivni vezni fudbaler, ali može nastupati i na krilnim pozicijama. Idemo ponovo do Lige 1 i do fudbalera Rena koji se zove Desir Du. Fudbaler je porijeklom iz obale Slonovače, ali nastupa za reprezentaciju Francuske te je prošao kroz sve njene omladinske selekcije. Ima svega 18 godina, te mu se vrijednost procjenjuje na 15 milijuna eura, te također nastupa primarno na poziciji ofanzivnog veznog fudbalera. I ono što je svakako bitno napomenuti jeste da je on produkt Renove škole fudbala. Naredni na spisku jeste jedan Španac, u pitanju je Ivan Fresneda. I on je već drugi bek na našoj listi, dakle Fresneda je primarno desni bek, tako da će sigurno biti tražen u budućnosti ukoliko se bude razvijao po planu. Od ovog ljeta nov je fudbaler Sportinga, njegova vrijednost se procjenjuje na 15 milijuna eura. Karijeru je započeo u omladinskim selekcijama Real Madrida, međutim tamo se nije dugo zadržao, ubrzo su ga prebacili u Leganés. Međutim i tamo se nije dugo zadržao, nakon toga seli u Valladolid gdje se uspio snaći, te nakon toga prošao kroz sve omladinske selekcije Valladolida. I upravo je ovog ljeta iz Valladolida pojačao Sporting u transferu vrijednom 9 milijuna eura. Naredni na spisku jeste Artur Vermeeren, fudbaler Royal Antwerpa. On je također kao i Fresneda mijenjao omladinske timove, karijeru započeo u Lierseu u Belgiji, nakon toga prešao u Mechelen, da bi nakon Mechelena pojačao Antwerp, te onda prošao sve omladinske selekcije tog kluba. Vermeeren je prije samo godinu dana vrijedio svega 500.000 eura, danas se njegova vrijednost procijenjena na čak 17 milijuna eura. Igra poziciju centralnog veznog fudbalera te ima svega 18 godina. Naredni na spisku jeste Elise Benseguir. On je produkt Monakove škole fudbala, ima svega 18 godina i vrijednost mu se procjenjuje na 18 milijuna eura. Ono što je svakako bitno napomenuti jeste da je njegov skok u vrijednosti veći nego kod Vermeerena, s obzirom da je on prije godinu dana vrijedio svega oko 200.000 eura, a danas dakle se procjenjuje na 18 milijuna eura. I on nastupa na poziciji ofanzivnog veznog fudbalera. I ono što je svakako još bitno napomenuti, prošao je kroz sve omladinske selekcije Francuske. Naredni na spisku vjerujem svima dobro poznati fudbaler Manchester City-a Rico Lewis. Prije godinu dana vrijedio je svega 1 milijun eura, danas vrijedi čak 20 milijuna eura. On je produkt škole fudbala Manchester City-a, ne iznenađuje zaista što mu je cijena ovoliko porasla s obzirom da je i član A tima Manchester City-a, također je prošao kroz sve omladinske selekcije engleske reprezentacije, tako da će vjerovatno njegova vrijednost još više rasti u budućnosti. I o narodnom fudbaleru ne treba mnogo trošiti riječi, u pitanju je fudbaler Bayern Minhena Mathys Tel. Ima svega 18 godina, svoju karijeru započe u Parizu, ali ne u Paris Saint-Germainu, nego u Paris Football klubu. Ali on je prošao kroz nekoliko mladih timova dok se nije skrasio u Renu. Nakon toga prošao je kroz sve mlađe kategorije Rena, stigao je do prvog tima, te 2022. godine pojačao Bayern u transferu vrijednom čak 20 milijuna eura. Što je bilo izuzetno optimistično s obzirom da se tada njegova vrijednost procjenjivala na svega 2 milijuna eura, a sada se procjenjuje na 20 milijuna eura. U Bayernu igra, reklo bi se, više nego odlično za svoje godine, tako da može se očekivati zaista velika karijera. I naravno, on je kao i mnogo prethodnika prošao kroz sve mlađe selekcije Francuske, tako da za Francuze definitivno neće biti zime. A i naravni fudbaler prošao je kroz sve mlađe selekcije Francuske, Varen Zaïre-Emery, dobro poznati fudbaler Paris Saint-Germaina. Ima svega 17 godina te je produkt omladinske škole Paris Saint-Germaina. Vrijednost mu se sada procjenjuje na 20 milijuna eura te se očekuje zaista blistava budućnost. Naredni na spisku jeste najmlađi fudbaler na ovoj listi, u pitanju je fudbaler Barcelone Lamine Yamal koji ima svega 16 godina. On je produkt Barcine škole fudbala La Masije, te mu se sada vrijednost procjenjuje na čak 25 milijuna eura. On je također prošao kroz sve omladinske selekcije Španije, te jedan od rijetkih na ovom spisku koji je već debitovao i za A tim sa samo 16 godina. Ne možemo uporediti njegovu vrijednost od prije godinu dana jer je nije ni bilo. Gdje je Barcelona, tu je i Real Madrid, došli smo do jednog Brazilca, u pitanju je Endrick. Mladi Brazilac koji također ima samo 17 godina, te mu se vrijednost procjenjuje na 25 milijuna eura. On je produkt škole fudbala Palmeirasa, ali ono što je već zanimljivo, već je dogovorio svoj transfer za naredno ljeto i on će pojačati Real Madrid u transferu vrijednom 37,5 milijuna eura. Endrick je prošao kroz sve mlađe selekcije Brazila, a uskoro se vjerovatno očekuje i debi za A selekciju. Naredni na spisku jeste Youssoufa Moukoko koji ima svega
18 godina, mada je to izuzetno neizvjestan podatak s obzirom na špekulacije iz njemačkih medija, ali zvanično mu Koko još uvijek barem ima 18 godina, možda mu kasnije povećaju broj godina, međutim vrijedi nevjerovatnih 30 milijuna eura. Prije godinu dana vrijedio isto toliko, tako da napretka nije bilo, prošao kroz sve mlade selekcije Njemačke, a naravno debitovao i igra za A tim. Drugi na našem spisku jeste fudbaler jedne ne toliko popularne nacije, u pitanju fudbaler Brightona Evan Ferguson. Ferguson ima svega 18 godina, a svoju karijeru započeo u Irskoj u klubu St. Kevin's Boys. Međutim, njemu je trebalo nekoliko tih timova kako bi se konačno skrasio se u Bohemiansu, gdje je prošao kroz sve njihove mlađe kategorije, debitovao za tim, nakon toga ga kupuje Brighton. Međutim, nije poznata svota, vjerovatno je bio neki simboličan iznos. Prije godinu dana ovaj čovjek vrijedio je samo 1 milijun eura, danas vrijedi čak 30 milijuna eura, te igra u A timu Brightona, ove sezone na 6 utakmica Premier lige postigao je čak 4 gola. Prošao kroz sve mlađe selekcije Irske, te sada upisao i čak 6 nastupa za A selekciju. I prvi na našem spisku jeste još jedan Brazilac, Vitor Roque. U pitanju je fudbaler Atletico Paranensea, koji je svoju karijeru započeo u Americi, timu iz Brazila, nakon toga prešao u Cruzeiro i tamo se skrasio i prošao kroz sve omladinske kategorije Cruzeira. Debitovao za njihov A tim da bi prošle godine u aprilu pojačao Atletico Paranense u transferu vrijednom 4,7 milijuna eura. On je već ugovorio svoj transfer u Barcelonu koji bi se trebao desiti u januaru naredne godine i on će iznositi 40 milijuna eura. Prošao kroz sve mlađe kategorije Brazila, te već upisao debi i za A tim, a svega mu je 18 godina. Prije godinu dana vrijedio 11 milijuna eura, danas vrijedi čak 32 milijuna eura. Tako da tu smo došli do kraja ovoga spiska. Ono što će biti najzanimljivije kod ovoga videa jeste vratiti se na njega za nekoliko godina, pogotovo za 3 do 5 godina, da vidimo da li su zaista ovi momci ispunili svoj potencijal i da li su opravdali vrijednost koju sada imaju i značaj koji sada imaju. Tako da ostavite mi dole u komentarima šta mislite od ovih 20 momaka, koja neka trojica će napraviti najveće karijere. To bi bilo to. Hvala što ste podali ovaj video. Ukoliko vam se on svidio, svakako ga lajkujte. Napišite dole prijedloge za nove slične video zapise. Mi se gledamo uskoro u novim videima. Do tada, lijep pozdrav!